Umeđu vremenu, je li kao odgovor na rusko jačanje, Evropska unija u svoje članstvo je 2004. i primila skoro sve bivše članice Varšavskog pakta, približavajući se na taj način, je li da, i ruskim granicama. 12-dnevna invazija na Gruziju avgusta 2008. godine bila je prva ozbiljna demonstracija vojne moći tadašnje Putinove Rusije, Rusije koja je počela se budi, da ustaje, da se uozbiljuje kao država, i demonstracija njene odlučnosti praktično da na određeni način i ona sada uradi ono što su Sjedinjene Američke Države smatrale da je to jedino njihovo pravo u međunarodnim odnosima, a to je da štiti svoje vitalne nacionalne interese i van granica same Rusije. Umeđu vremena od 2007. jeli, a to se poklapa sa godinom u kojoj je Putin održao taj čuveni govor na Bezbednostnom forumu u Minhenu, o kome smo malo pre govorili, u članstvo Evropske unije su primljene i Rumunija i Bugarska, čime je opet, jel da, suštinski NATO povukao tu, da kažemo, jednu vertikalu iznad Rusije od Poljske i od severa pa do Crnog mora, zatvarajući praktično kompletno, ili da kažemo kompletirajući taj front prema istoku, šireći dakle svoj vojni savez prema, još dublje prema granicama same Rusije. Tokom tog perioda ekonomski odnosi Evropske unije i Rusije nisu prekidani, tim pre što su evropske privrede maksimalno koristile pristup, jel da, jeftinim ruskim energentima, i prirodno je da se niko ne bi tako lako odrekao jednog takvog ozbiljnog benefita. Zanimljivo je tu pozicija i same nemačke kancelarke Angele Merkel. Naime, vešto balansirajući tokom svoja četiri kancelarska mandata, Angela Merkel je, jeli, uprkos i uz vidne pritiske Sjedinjenih Američkih Država, uspela na neki način, da tako kažemo, da isposluje izgradnju Severnog toka 1 i da praktično privede kraju, paralelno sa krajem svog četvrtog mandata, i izgradnju Severnog toka 2 za transport ruskog gasa u Nemačku i u druge zemlje Evropskog zapada. Paralelno sa tim, kada gledamo odnos snaga na terenu i snagu određenih država, jasno je da je Nemačka kao ozbiljna država, uprkos takako, jel, svim tim uticajima i, da kažemo, komandnoj palici Sjedinjenih Američkih Država, koja se uvek nalazi iznad Nemačke glave, uspela je da svoje projekte izrealizuje, dok projekti Južni tok i Turski tok, koji su bili, da kažemo, vitalni interes manjih i slabije rangiranih država Evropske unije, pa između ostalog i naše zemlje, jer se nalazilo na trasi tog Južnog toka, ti projekti su obustavljeni, sprečeni, minirani velikim diplomatskim pritiscima i pretnjama Sjedinjenih Američkih Država. I kada je reč o odnosu Evropskog zapada sa Rusijom i obrnuto, dolazimo sada praktično do ključne godine, slobodno možemo reći ključne godine, koja je promenila, tako reći, sve, ili od koje je krenuo početak tih promena koji su eruptirali prethodne godine početkom ratnih operacija u Ukrajini. Naime, 2014. godina je u pitanju. Službe Sjedinjenih Američkih Država pre svega i iznad svega organizuju državni udar u Ukrajini, instalirajući u Kijevu režim zasnovan na ekstremno antiruskim idejama. Rusija kao odgovor munjevito stavlja Krim
kao vitalno strateško geopolitičku tačku svoje zemlje, svoje politike i svoga opstanka pod svoju potpunu kontrolu. Kijevski režim potom vojno napada istočne regione vlastite zemlje, naravno, jeli, naseljene većinskim ruskim stanovništvom. Zapad pokreće politiku ekonomskih sankcija protiv Rusije pod zvaničnim objašnjenjem da se sve dešava zbog ruskog anektiranja Krima, ali tada su se stvari već toliko, da tako kažemo, zaletele da je pitanje da li je uopšte u tom trenutku bilo moguće sve to vratiti na neke početne pozicije, jer iz današnje tačke, sa današnje tačke gledišta i sa današnjom pameću više je nego očigledno da sve i da je postojalo sa svih strana dobra volja da se u tom pravcu rešavanja problema ide, jedna strana nije imala tu vrstu volje, a to su nesumnjivo Sjedinjene Američke Države. Zemlje Zapada opet pod američkim pritiskom, jeli, u sve većoj meri organizuju i opremaju ukrajinsku vojsku, stvarajući, jeli, od Ukrajine neku vrstu poligona za vojni sukob protiv Rusije. Kako je vreme odmicalo, kako je godina za godinom odmicala, kriza je postajala sve nepremostivija. Zapadni mediji su ignorisali teror proruskog stanovništva u istočnim regionima Ukrajine, da bi najposle i konačno 24. februara prošle godine Rusija otpočela specijalnu vojnu operaciju na teritoriji Ukrajine sa ciljem zaštite ruskogovornog stanovništva i etničkih Rusa od terora kijevskog režima i time praktično otpočinje otvoreni vojni sukob koji, evo, svedoci smo još uvek ne samo da traje, nego je i pitanje kada ćemo dočekati kraj tome sukobu. Posle ruske intervencije Zapad radikalizuje politiku ekonomskih sankcija, svrstavajući se pri tome otvoreno na ukrajinsku stranu. Međutim, kada govorimo primarno o ovoj našoj temi, dakle odnosa Evropske unije i Evropskog zapada sa Rusijom i obrnuto, nekako se stiče utisak da je Rusija već odavno, a pogotovo od te 2014. godine, izgubila praktično svaku iluziju o mogućnosti bilo kakve saradnje i partnerstva sa Evropskim zapadom. Ne toliko zbog činjenice što sam Evropski zapad nema želju da sa Rusijom sarađuje, naprotiv, svesni su i Rusi kao i Nemci da je u geopolitičkom smislu jedna od ključnih osovina ili jedan od ključnih geopolitičkih snova osovina Berlin, Moskva kao stvaranje ili kao jedinstvo, što bi se reklo, ruskih resursa i nemačke tehnologije, da bi se na taj način stvorio jedan geopolitički prostor kome teško da bi mogao da parira bilo ko u svetu. Koliko zbog činjenice da evropskim odlukama diktira sve otvorenije i nikad ogoljenije Vašington, i to je jednostavno jedan od razloga zbog čega prosto uviđamo to već poslednjih meseci. Rusija sve više se okreće kako s jedne strane investicijama u svoje strateške oblasti razvoja, tako i okreće se i saradnji sa pre svega azijskim gigantima, Kinom i Indijom.
Dakle, primetno je da je Rusija poslednjih 10 godina u mnogome povećala svoje ulaganja, pre svega u proizvodnju hrane, dakle u poljoprivredu, ali s druge strane i u onaj vojni potencijal, pre svega u raketne sisteme, gde oni koji se time bave i koji mnogo bolje znaju od nas, a to su poznavaoci vojnih pitanja, gde kažu da su Rusi na jedan volšeban način preskočili takozvane nosače aviona i usmerili se na tehnologije koje, čija superiornost praktično obesmišljava američku dominaciju na samim morima. Rusija se, kao što rekoh, okrenula drugim delovima sveta i kroz međunarodne formate kao što su BRICS i Šangajska organizacija za saradnju gradi nove saveze, krčeći put novom svetskom poretku, nekim novim oblicima svetskih integracija koje u ovom trenutku su još uvek na nivou ekonomskih, ali već se začinju klice i prepoznaju momenti da određene integracije neće biti zaustavljene samo na ekonomskom i političkom nivou i da će svakako u perspektivi imati i onaj bezbednosni oblik međusobne saradnje, a to je izgradnja vojnih saveza. I na samome kraju možemo reći da je miniranje Severnog toka praktično, da kažemo, jedan simbolični, ali zaista simbolični i bojim se možda ne baš trajni, ali dugoročni, ali zaista dugoročni prekid odnosa Evropske unije i Rusije. I ono što na samome kraju vredi reći, a to je da po svim relevantnim procenama prekid saradnje Evropske unije sa Rusijom ili od prekida te saradnje najvišu cenu takve politike dugoročno platit će i plaćat će zemlje Evropske unije, iako je, da kažemo, ta politika sankcija sa kojom se pre godinu dana intenzivno i radikalno krenulo i koja se na dnevnom nivou uvećava u odnosu prema Rusiji, u početku bila zamišljena kao jedan brzopotezni šahovski, da kažemo, brzi potez u šahu, da, koji je imao za cilj praktično da Putina i Rusiju matira, međutim, izgleda da su se Rusi nekako tradicionalno pokazali kao mnogo bolji igrači šaha od samih zapadnih igrača. Dakle, odnosi Evropske unije i Rusije vekovima su postojali u smislu Evropskog zapada i poslednjoj istorijskom periodu, jel, od Drugog svetskog rata na ovamo, kroz razne oblike, ali period koji je pred nama, mislimo da će biti zaista jedan malo duži period u kome ćemo, koji ćemo morati da preživimo i da sačekamo da bi ti odnosi na određeni način bili ponovo uspostavljani, a pitanje je koliko će do kraja moći i da se uspostave i da zažive. Toliko za sada i ja vam zahvaljujem.